Radovi na rekonstrukciji osnovne škole Vladislav Savić Jan u Parunovcu se privode kraju i time će trajno biti rešeni problemi ove ustanove, zbog čega zadovoljstvo ne krije direktor škole Ivan Ilić. Početka septembra krenulo se sa javnom nabavkom i raspisivanjem tendera koji je završen u novembru mesecu, međutim zbog žalbe Republičkoj komisiji odloženi su malo radovi, naravno ta žalba nije usvojena i u martu mesecu 2021. godine krenuli smo sa rekonstrukcijom škole. Sredstva su obezbeđena iz budžeta grada Kruševca. U radovi su u vrednosti 20 miliona dinara. U tih 20 miliona dinara vrši se kompletna rekonstrukcija krova i na starom i na novom delu sa podkrovnom konstrukcijom. Vrši se oblaganje termoizolacionim pločama i protipožarnim panelima. I sređuje se unutrašnjost, to su plafoni, gipsanim pločama i uradit će se električna energija. I radovi su u završnoj fazi, promenjena je konstrukcija, odnosno urađena je nova konstrukcija na starom delu, protivpožarni paneli se već nalaze na krovu, kao što možete i da vidite, znači 95% su završeni radovi, ostale su samo opšivke i oluci i ta prva faza bi trebala da bude gotova. Ono što nas očekuje je u stvari i glavni deo rekonstrukcije škole, to je druga faza rekonstrukcije škole, sredstvima Kancelarije za javna ulaganje, to je nekih 80 miliona bez PDV-a, odnosno 96 miliona sa PDV-om. Dokumentacija je kompletno spremna i poslata već kancelariji. Očekujemo njihov odgovor i raspisivanje tendera, tako da bi u toku leta trebalo da krene druga faza rekonstrukcije škole, koja podrazumeva kompletnu rekonstrukciju i spolja i unutra. Osnovnu školu Vladislav Savić Jan trenutno pohađa 320 učenika i pored matične škole u Parunovcu postoje još 5 područnih odeljenja u Pasjaku, Bovnu, Malom Šiljegovcu, Gaglovu i Tekijama, a kako navodi direktor, cilj za područno odeljenje je da se škole u kojima se nalaze ograde i na tome se trenutno pregovara.